Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 29. lipanj 2024. godine. Matej 16:13-19. Autor otac Lorenzo Montecalvo. U crkvici Svetog Damjana je Sveti Frane Asiški, promišljajući o raspelu, čuo glas koji mu je rekao: Frane, obnovi moju crkvu. Frane je mislio da treba obnoviti crkvu Svetog Damjana koja je bila u lošem stanju. Naporno je radio. Odmah je poslušao glas. Kako su mjeseci prolazili, glas mu je objasnio da treba obnoviti crkvu koja u ono vrijeme nije uopće prenosila duh Kristov. Frane je bio svjestan situacije crkve, koja je bila kao prostitutka. Svetac je prije svega počeo obnavljati samoga sebe. Nikoga nije kritizirao, nije sudio crkvenu hijerarhiju, nije pričao loše o papi. Zahvaljujući svom radikalnom obraćanju na Evanđelje, oko sebe je privukao puno muškaraca i žena sa željom da se obrate k Isusu Kristu. Slijedeći Krista, Frane je puno patio. Postao je uistinu kvasac svetosti u crkvi. Danas u crkvi ima puno vjernika koji kritiziraju hijerarhiju. U četovima često čitam članke koji nemaju duh Frane Asiškog, nego Lutera koji je htio obnoviti crkvu, ali ne i samoga sebe. Luter je vidio degradaciju crkve, ali se pobunio protiv hijerarhije, stvarajući podjelu u crkvi. Uvijek su mi govorili da čak i ako je majka prostitutka, treba ju častiti i ljubiti. Prava crkva je ona u kojoj se nasljeduju apostoli. Ljubimo crkvu. Ne slušajte one koji iz neznanja kažu da ljube Krista, ali ne i crkvu. Crkva je Krist, Krist je crkva. Amen. Aleluja.